U okviru projekta Stambeno zbrinjavanje Roma tokom sedmice počinje izgradnja 6 stanova za socijalno ugrožene romske porodice bez imovine. Stambena zgrada će biti izgrađena u dijelu mjesne zajednice Novo naselje, poznatom kao Fincov Salaš. Projekat je vrijedan oko 453.000 maraka. Finansiraju ga Caritas Švajcarske iznosom od 253.000, Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice BiH iznosom od 100.000 i grad Bijeljina, koji iz gradske kase izdvojio oko 100.000 maraka za obezbjeđenje kompletne infrastrukture i zemljišta. To je prva faza, da kažem, prvih 6 stanova. Mogu slobodno odmah da kažem da su sredstva obezbjeđena za drugu zgradu, znači da za drugih 6 stanova, koji će se također sljedeće godine graditi. Također, ministarstvo, dobili smo grant sredstva 100.000, grad Bijeljina tu povećava svoje ulaganja, znači pored građevinske dozvole i infrastrukture ima sufinansiranje 40.000, gdje je procena, znači oko 140.000 učešće tog projekta, a ostatak Caritas. Ja mogu slobodno da kažem da pored toga, znači tih socijalnih stanova, znači imamo i projekta koji sad trenutno implementiramo sa austrijskim Hilsverkom, to je adaptacija i sanacija individualnih stambenih objekata, znači vrijednost projekta je 60.000 maraka, trenutno smo u fazi, znači, izrade projektno-tehničke dokumentacije i prvi projekat koji sam već pomenuo i ovaj sad rok za realizaciju je do 31.12. ove tekuće godine. Budući korisnici stanova odobrani su putem javnog poziva koji je raspisan u februaru 2018. godine i ponovljen u konkursu u martu ove godine. Jedan od kriterijuma bio je da porodice nemaju imovinu u svom vlasništvu. Najbrojnija je porodica sa 8 djece u kojoj niko nije zaposlen, ali ima pojedinaca koji su dobili stan na korištenje. 43 se prijavile, znači oba dva javna poziva, znači 41 je porodica bila u prvom prošle godine, to je znači 2018. i sad na ovom novom javnom pozivu za tu drugu, što sam rekao, sredstva su obezbjeđena sredstva, prijavile se još dvije porodice, znači ukupno 43 porodice, 24 stana, s tim što imamo informacija da su već pojedine porodice napustile, otišle odavde, znači za inostranstvo, pa znači naša procjena je pored ta 24 stana, možda još jedna zgrada od 8 stana, ova da bi mogla da riješi stambeno zbrinjavanje Roma pod uslovom da ne bude bilo, znači, da se vraćaju iz inostranstva. Komisiju je formirao gradonačelnik gdje su bili predstavnici i nevladinog sektora i pripadnici romske populacije, znači udruženja, njihovi pripadnici centra za socijalni rad, gradske uprave i predstavnici donatora, jeli, znači osnovni, to ima pravilnik Ministarstva za ljudska prava, znači gdje se bonduje, znači da li djeca idu u školu, dobijaju se određeni broj bodova, da li su na birovu, da li se nalaze, da li nedobog, znači imaju neku invalidnost ili rješenje o invalidnosti. Znači postoje pravilnik Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice na osnovu čega se boduje i rangira. Ja želim da kažem da je za ove stanove, znači da nije sve, nisu po strukturi stanova, nisu svi veliki stanovi, znate, da ne bude sad da je dobila samo osmočlana porodica, onaj koji ima jednog člana neće doći nikad na red, jer se po broju članova dobijaju bodovi, struktura i zamišljeno je tako da ide tri tipa stanova, pa tako, znači da je ona porodica koja ima više članova nije konkurencija ono što ima malo članova, tako da imaju dva mala, dva srednja, dva velika stana i tako će ići sve naredne godine, znači da podjednako imaju pristup i oni što imaju manje broja članova i više člane porodice. Također po tom pravilniku od Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice je i ovaj drugi projekat što sam pomenuo sa Hilsverkom, znači ali tu je uslov da imaju svoju imovinu jedan kroz jedan, ako nemaju minimalne standarde i uslove života, to je adaptacija i sanacija individualnih stambenih objekata. Grad Bijeljina ostaje vlasnik tih stanova dok romske porodice plaćaju simboličnu naknadu od pola marke po metru kvadratnom. Brigu o stanovima vodit će gradska uprava kako se ne bi desilo devastiranje imovine. Ovaj sad projekat novi što radimo, znači ta 24 stana, to je projekat koji traje 4 godine. Znači sad porodica koja useli, mi smo tu naredne 4 godine gdje ćemo im kontrolisati, jel jednostavno pokušat ćemo da uspostavimo taj, kao da kažem, zajednicu etažnih vlasnika, ali zajednicu gdje ćemo upravni kao što je u Srbiji, jel mi biti ovdje upravnici ti, i pokušat ćemo na sve načine da sačuvamo tu imovinu. Znači, jeste, u pravu ste to što ste rekli, znači, ali jednostavno koliko budemo mi u mogućnosti i koliko, jel, da im pokušat ćemo da im edukujemo i da je jednostavno, da je radionice, da jednostavno da oni nauče i da čuvaju da je to njihovo. Drugi projekat koji se izvodi do kraja godine je adaptacija stambenih objekata u privatnom vlasništvu koja podrazumijeva dogradnju ili renoviranje kuća. Međutim, uslov je puno vlasništvo nad objektom, što ispunjavaju samo dva aplikanta, iako je broj onih koji su potrebi znatno veći.
imaju propisan pravilnik minimalni uslovi za život, jel? Onaj projektant, sve zavisi od broja članova domaćinstva, negdje treba i da se proširi, znači malo negdje treba krov da se promijeni, negdje treba kupatilo, podovi, spoljašnja i unutrašnja stolarija, negdje izolacija, znači uglavnom objekat da jedine jedan kroz jedan da je u svom vlasništvu, to je jedini preduslov i mi smo došli do toga, znači da relativna teritorija grada Bijeljina, nemamo više mogućnosti da adaptaciju, sanaciju individualnih stambenih objekata iz tog razloga što nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi, jer donator neće da onaj da donira ako nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi. Znate kakav je samo kod pripadnika romske populacije, već i kod nas, da nisu uopšte riješeni, da kuća nije na njemu jedan kroz jedan, vodi se na ne znam kome i sad jednostavno ne može se dodijeliti, jer doće pravi vlasnik pa će sutra prodati jel, tu kuću i ponovo će ta porodica ostati stambeno nezbrinuta. I došli smo do toga, znači da više, eto kažem, samo dvije su se javile sad. Mislim, javilo se više porodica na javni poziv, ali samo su dvije ispunile uslove i oba dvije su prošle. Gradska uprava zajedno sa nevladinom organizacijom Otaharin i Centrom za socijalni rad želi ne samo poboljšati uslov života Roma koji stalno boravaju u Bijeljini, nego i promijeniti svijest naročito mlađih generacija kako bi postali ravnopravni građani. Jedan od primjera je mlada majka koja je prije izvjesnog vremena renovirana kuća i obezbeđen posao plastenicima u okviru romskog preduzeća. Ona je prvi put počela da se izdržava od svog rada. Šta će se kod njih promijeniti? Pa mi u sinergiji sa Udruženje građana za promociju obrazovanja Roma Otaharin, jeli njihovim tim socijalnim preduzećem Agroplan koji su osnovali, a koji je grad Bijeljina, jel, dodijelio im ono zemljište tamo gdje se nalaze zgrade i naš plan i u stvari naša zamisao tog projekta je da ide i stambeno zbrinjavanje i zapošljavanje porodica koje mogu ispunjavaju uslove da radi. Znači da i damo im stan da živi, a ujedno i da radi u plastenicima. Vi ste bili, vjerovatno tamo imaju tri plastenika i četvrti treba da bude, znači, u tom socijalnom preduzeću Agroplan gdje će se zapošljavati samo pripadnici romske populacije. Ja ću vam reći samo podatak da imamo i dvoje koji su upisani na fakultet, znači 157, ja mislim, ili 163, pardon, onaj koji je upisan u osnovnu školu u odnosu na prethodni period, to je značajan pomak. Oni moraju da shvati da gradska uprava, pored tog stambenog zbrinjavanja i svega ostalog, to nije konkretno rješenje. O njihovo konkretno rješenje je da moraju u posvijesti da promijene, da moraju da se školuju, da idu u školu, da je jedini izlaz iz njihove u kojoj se nalazi, a svi ćemo se složiti da se nalazi u teškoj situaciji, jeste obrazovanje. Gdje kad povučemo onaj paralelu u prethodnom periodu do dana današnjeg, zaista imamo veliki napredak i zaista mali broj djece koji je van obrazovnog sistema, gdje Centar za socijalni rad, posebno i gradska, Otaharin i gradska uprava nastoje, pokušavaju da i to što je van obrazovnog sistema, pokušavamo da ih jednostavno uključimo u obrazovni sistem, jer ponavljam ponovo, znači njihov osnovni uslov da bi uspjeli jeste da i da moraju da idu u školu i da se obrazuju. Mi pokušavamo da oni budu stanovnici grada Bijeljina kao svi ostali stanovnici grada Bijeljina, jel, pored domaćeg stanovništva, da se uopšte ne osjećaju da su pripadnici nacionalnih manjina. Vi ste upoznati da grad Bijeljina ima, znači, iz gradskog budžeta izdvaja i užnu za svu djecu romske populacije koja idu u osnovnu školu. Znači da im jednostavno stimulišemo, znači kroz da idu, da se školuju i tu ima zaista rezultata. Uz pomoć Otaharina dobijaju besplatne udžbenike, znači kompletno školovanje imaju besplatno. Što se tiče odlazaka i dolazaka, to je neminovno. Znate, znači da grad Bijeljina je naše stanovništvo i napušta i vraća se, mi pokušavamo da im jednostavno u narednom periodu stambeno zbrinemo. Ne znam da li ćemo uspjeti, ali mislim, naše su procjene i donatora i gradske uprave grada Bijeljina i svih koji su u toj multisektoralnoj radnoj grupi da u narednih 4, 5 do 6 godina da bi mogli to da im stambeno zbrinemo. A sad ostalo, kolika će ta ona frekvencija odlazaka i dolazaka biti, mi na to ne možemo zaista da utičemo. Vi ste svjedoci, znači da sad u gradu Bijeljina zaista pripadnika romske populacije ima dosta u gradu, a naša su procjene da negdje ima do 1000 zimi koji žive u Bijeljinu, a sad ima daleko veći broj. Sami ste, možete izaći, kad izađete u grada vidite da je zaista u Bijeljini ima, što je zaista, mislim, sasvim ok i pristal, kažem da oni dosta im ima ljeti u odnosu na zimu. Znači naša procjena, kao što sam rekao, negdje do 1000 da im ima, znači da koji stalno žive ovdje na teritoriju grada. Ma ostali su u inostranstvu, znači azil po zemljama zapadne Europe,
većinom Njemačka, ali ima i ostali zemalja. Grad Bijeljina je prepoznat kao zajednica koja je do sada najviše učinila na reintegraciji nacionalnih manjina, o čemu svjedoče i izvještaj međunarodnih organizacija do ranga Ujedinjenih nacija, ali i brojne nagrade. Evo, vi ste upoznati sa tim da je grad Bijeljina otvorio prvu kancelariju ovoga tipa za nacionalne manjine u Bosni i Hercegovini u okviru tog projekta Manjine na Zapadnom Balkanu i nije slučajno sasvim odabran grad Bijeljina da se u okviru cijelog Zapadnog Balkana otvori baš u Bijeljini ta kancelarija. Ljudi su prepoznali i sve te strane delegacije koje su dolazile i posjetile kancelariju i gradsku upravu grada Bijeljina su dale za primjer kakav je grad Bijeljina, kako se radi sa nacionalnim manjinama, jednostavno da svi imaju šanse da uspiju, znači svima je jednaka pružena šansa, znači evo pored tog stambenog zbrinjavanja mi pokušavamo da im obezbijedimo taj posao, ne znam koliko u tome uspijevamo, ali mogu slobodno da kažem da je grad Bijeljina, znači što se tiče Bosne i Hercegovine, ako ne najbolji među najboljim gradovima po pitanju rada sa nacionalnim manjinama, to je dokaz da je gradonačelnik grada Bijeljina, znači osvojio titulu gradonačelnik prijatelj Roma, a jedini uslov i mjerilo je bilo šta je urađeno u prethodnom periodu. To je neko bodovo, jel? I znači na osnovu te bodovanja i rang liste došlo se do toga da je grad Bijeljina najviše uradio. Grad Bijeljina je potpisnik sa Vijećem Evrope projekta od kojeg do kraja godine očekuje grant sredstva u iznosu od 10.000 evra, koje će tokom augusta i septembra biti utrošeni isključivo za rekonstrukciju infrastrukture u romskim naseljima u Bijeljini.